Projekti iz nadležnosti Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja će se financirati iz rezervi direkcije cesta Tuzlanskog kantona. Prema riječima ministra Gluhića, sredstva su namijenjena lokalnim zajednicama i neophodna su za realizaciju određenih projekata. Radi se o finansiranju izgradnje poligona malih sportova u područnoj školi u Jelenobudu, opština Srebrnik. Cirka tog projekta je 10.000 konvertibilnih maraka. Ima pomoć u saniranju putne komunikacije na području općine Kalesija. To je dionica Tojšići, Kikači, Vis, Požarnica, a taj projekat ide po zahtjevu općine Kalesija. Ukupna vrijednost je negdje oko 20.000 konvertibilnih maraka. Treće sufinanciranje je putnog pojasa na rijeci, na relaciji Kladen-Brateljević. Radi se o košenju trave na tom dionici, s tim da je i tamo održano dovište u Djevojačkoj pećini. Ministar dodaje da je 6.000 konvertibilnih maraka namijenjeno za projekat priključivanja područne škole Kerep u općini Gradačac na vodovodnu i kanalizacionu mrežu, 50.000 maraka za sufinanciranje rekonstrukcije dva puta u Teočaku, dok će se za put Vukovije, Donji Kikači, općina Kalesija u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka vlada kantona i direkcija izjasniti o 100.000 maraka potrebnih sredstava iz ovog iznosa.